Ljubavi, kaj šta radiš? Da diži glavu gore. Bebonja, Stefane, gore glavu. Gore glavu možeš ti to ljubavi. Ajde, gore, gore, ljubavi. Ju. Mačkice. Stefane, hej, ko te to zove? Ko te to zove? Hoćeš li mi se osmehnuti, bebo? Stefane, hej, Stefane, Stefane, kuco, kuco, bebo, hej, čoveče, pogledaj na opet, bebo, ljubavi, ja, što je centrirao kameru, bebo, ljubavi, ljubavi, baš daj, a mama ništa, samo tako, bebo, ljubavi, baci mi pogled jedan.